Čisto srce je najvredniji imetak kojeg ćemo ponijeti na budući svijet. Kaže uzvišeni: يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ إِلَّا مَنْ أَتَى اللَّهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Na dan kada neće koristiti imetak niti potomci osim onome ko dođe Allahu čista srca. Čisto srce je ono u šta gleda uzvišeni gospodar i ono što najviše vrijedi. Kako je došlo u hadisu, zaista Allah ne gleda u vaša tijela niti u vaše izglede, već gleda u vaša srca i u vaša djela. Pa je čisto srce ono koje prate dobra djela. Srce je najveće bogatstvo koje nam Allah subhanahu wa ta'ala podario. Srce je mjesto u kojem se nalazi islam, iman, ljubav, nada, strah od Allaha subhanahu wa ta'ala. Također srce može biti mjesto u kojem se nalazi i nevjerstvo, zavist, zloba, pakost, oholost. Kaže Osman radijallahu anhu da su vam čista srca ne bi se nikad zasitila učenja Kur'ana. Čisto srce je ono koje spominje Allaha, ono koje se smiruje kada se Allah spomene. Ela bi zikri lahi tatma'inul kulub. Zaista se spomenom Allaha srca smiruju. Dakle, čisto srce je ono koje ima pokazatelje, koja prate dobra djela. Mnogi ljudi su slijepi na oba oka. Međutim, oni bolje vide nego oni kojima je Allah podario čist i oštar vid. Upoznao sam mnoge ljude u životu koji su slijepi na oba oka, međutim, vidiš ga kako pokorno ispunjava obaveze prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Trudi se u namazu, trudi se u zikru, trudi se u postu. Lično znam insana koji je slijep, a hafiz je od malena. Znači, nije ga spriječilo to što je slijep da nauči Kur'an na pamet. Što samo potvrđuje riječi uzvišenog gospodara, nisu slijepa oči, nego su slijepa srca u grudima. Pa šta je sa ljudima koji kažu, bitno je da ja imam čisto srce. Ne klanjam, ali imam čisto srce. Ne spominjem Allaha, ali imam čisto srce. Ne postim, ali imam čisto srce. To mi je vrijedno. Hoće li reći da poslanik, sallallahu alaihi wasallam, i njegovi ashabi nisu bili čista srca, nego su imali toliko ibadeta da operu u svoje srce jer su im bila prljava i da su oni čistih srca od poslanika, alaihi salam, koji je klanjao noćni namaz toliko da bi mu oticala stopala. Pa ga je Aisha radijallahu anha upitala o tome, pa mu je rekla: Allahu poslaniče, to radiš, Allah ti oprostio i prijašnje i buduće grijehe. Pa kaže poslanik sallallahu alaihi wasallam: Ja Aisha, efela ekunu abden šakura. O Aisha, zar da ne budem Allahu zahvalan rob? Zar da ne budem Allahu zahvalan rob? Pa zar da ne budemo mi Allahu zahvalni? I zar da ne pokažemo čistotu naših prsa i čistotu naših srca time što ćemo činiti dobra djela? Čisto srce je neminovno. Kogod tvrdi da ima čisto srce, toga postiče na pokornost Allahu subhanahu wa ta'ala. Toga postiče na ibadete, na dobra djela. Isto ko što čovjeka čije srce nije čisto potjera na činjenje ružnih djela, na zlobu, na pakost, na mržnju. Čisto srce je u stvari prečica do dženeta. Dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sjedio sa svojim ashabima, kazao im je: sada će na ova vrata da uđe čovjek koji će biti od stanovnika dženeta. I svi su se začudili i stali čekali. Ušao je čovjek koji je bio nepoznat većini njih. Ušao je, klanio dva rekata i nakon toga izašao. Sutra dan, opet dok su sjedili sa poslanikom sallallahu alejhi ve sellem, opet im je kazao: sad će opet ući čovjek koji će biti od stanovnika dženeta. Pa kada je ušao, ušao je isti čovjek, klanio dva rekata, seo i nakon toga ustao i otišao. Jedan od ashaba, mlađi Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma, je pratio tog čovjeka do kuće i kada je stigao kod njega kući, kazao mu je: da li mogu kod tebe da prespavam večeras? Jer imao sam problema sa babom, pa bi, ako bi mi ti dozvolio, želio da prespavam kod tebe. Jer Abdullah ibn Omer je htio da vidi koji je to razlog što je ovaj čovjek od stanovnika dženeta. To je na kraju krajeva svima nama i cilj. Pa kada je došla noć, Abdullah ibn Omer radijallahu anhuma
se približi i posmatra tog čovjeka kako se ponaša. Taj čovjek je ustao, klanjao vitr, nije proveo neko vrijeme u ibadetu, u noćenu namazu. Sutradan isto tako vidio ga je kako nije ni zapostio, nego je klanjao normalno farzove i tako isto sljedeću noć. I onda mu prilazi Abdullah ibn Omer i pita ga: o čovječe, ja sam zaista došao da bi vidio koja je to tajna, jer poslanik sallallahu alejhi ve sellem je za tebe kazao da si ti od stanovnika dženeta. Pa me interesovalo koji je razlog što si ti od stanovnika dženeta, kod tebe ne vidim ništa posebno. Niti klanjaš noću, niti postiš danju, niti činiš neke posebne ibadete. Koji je to razlog? Pa onda ovaj čovjek je rekao: ne znam zaista koji je to razlog, da možda eventualno da nije razlog to što kad god legnem da spavam, iz mog srca otklonim svaku mržnju i zavist prema braći muslimanima. Znači svaku mržnju koju imam ja to stavim, svima halalim, svima oprostim i legnem tako da spavam. Pa je Abdullah ibn Omer kazao: to je sigurno razlog što ti je Allah oprostio i što si ti jedan od stanovnika dženeta.